Bismillahirrahmanirrahim. Sa imenom Allaha subhana, milostivog, samilosnog. Bilježi imam Ibn Mađe u svome sunenu Ebu Nuaym, u svome dijelu Al-Hilije, sa vjerodostojnim lancem prenosilaca od Abdullaha ibn Omara, da je poslanik sallallahu alaihi sallam rekao: Ja mašer al muhađirin, hamsu hisalin idha ptulitum bihinne wa a'udhu billahi en tudriku hun. Kaže, pet stvari sa kojima budete iskušani, a molim Allaha da ih ne dočekate. Pa je potom poslanik sallallahu alejhi ve sellem između tih pet stvari spomenuo, kaže, kada budete zakidali na vazi mjereći, budete znači varali pri prodaji, Allah će vas iskušati nestašicom, znači sušama, glađu, i iskušat će vas nepravednim vladarom. Danas kada pogledamo u stanje muslimana, vidimo da se ono iz dana u dan na tom polju pogoršava. I da muslimani svakog dana osjećaju tu praktičnu nekakvu realizaciju ovoga hadisa u njihovom životu. A posljednji događaj koji se dešavaju u Tunisu sigurno su potvrda onoga što je rekao Rasulullah sallallahu alejhi ve selleme. Kada ljudi ostave vjeru i kada se okrenu na jednu ili na drugu stranu, uzvišeni Allah tebarak i otala ih kažnjava na razne načina. Jedan od načina jeste da im šalje znači vlasti koje će biti osore i koje će ih kažnjavati najgorim kaznama. Jer nije pojmljivo da u jednoj, kažemo, pravnoj zemlji, isključivamo i šarijatske zemlje, i nego kažemo pravnu zemlju u kojoj vlada nekakva demokratija, gdje ljudi žive, da može biti ubijeno 60 ili 70, a neki kažu i preko 100 osoba u jednoj zemlji smirivajući demonstracije. To je nemoguće da se dešava. U jednoj zemlji koja poštuje, i ole koja poštuje svoje građane i daje im bilo kakvo pravo. No međutim, problem nije u tim vlastima, nego je problem u muslimanima. Problem je u žrtvi. I to je najgore kada čovjek mora kazati da je žrtva kriva. Kako mogu biti žrtva i kriv? Je, tako je. Zato što nisi bio na putu na koji te uputio poslanik sallallahu alejhi ve sellem. A uzvišeni Allah kaže: "Vomen arada an zikri fa inna lahu ma'ishatan danka wa nahshuruhu yawm al-qiyamati ama." Ako se okrene od moje opomene, on će imati težak život. Okreni se od opomene, gdje god da bio, imaćeš težak život. I bit ćeš iskušavan na razne načine, između ostalog bit ćeš iskušan, znači, vlastima koje neće imati ni malo milosti. I zbog čega je sve to se desilo? Zbog čovjeka koji nije imao da hrani svoju oca i majku, pa i kada su mu oduzeli voće koje je prodavao, čovjek se spalio, a poslanik sam kaže: "Inna rajula la yuhamu rizqa bi sabab al-ma'siyati ya'maluha." Čovjek će, kaže, biće mu spriječen rizq, opskrba njegova, zbog grijeha koji čini. Znači, kada ti je opskrba u pitanju, činiš grijehe Allahu za ručak. Tako da se stanje muslimana neće promijeniti, neće se popraviti, osim ako se vrate hatta yerjiu ila dinihim, dok se ne vrate svojoj vjeri.